Zakon poslodavcima zabranjuje da ženske osobe na konkursu za posao pitaju da li planiraju porodicu, da li će uskoro rađati djecu, da li i kada to žele. One koje na bilo koje od ovih pitanja odgovore potvrdno, u najvećem broju slučajeva eliminisane su sa konkursa već u samom startu, bez obzira na sve kvalifikacije koje posjeduju. Kako bi se to stanje bar malo promijenilo, Helsinški odbor za ljudska prava u Republici Srpskoj sprovodi od početka ove godine projekat Zaštita trudnica i porodilja od diskriminacije. Osnovni cilj projekta je da doprinese unapređenju sistema zaštite od diskriminacije i provođenju zakona. Pa, projekat koji se odnosi na nediskriminaciju, to jeste zaštitu od diskriminacije trudnica i porodilja u Republici Srpskoj, se prvenstveno odnosi na taj pristup prema mladim ženama i majkama koje žele postati majka, stvar koje žele osnovati porodicu, a koje imaju radni odnos prvenstveno u privatnom sektoru. Dakle, iako je zakon i zakonski propisi su pozitivni, dakle, oni relativno dobro regulišu tu oblast, u privatnom sektoru se vrlo često može susreti ta situacija da mlade žene budu izložene diskriminaciji, dakle, da se njihova prava ne poštuju, da ne mogu iskoristiti zakonsko pravo da odu na porodiljsko odsustvo 12 mjeseci, da moraju vratiti jedan dio prihoda koje dobijaju tokom tog perioda. Kako navode iz Helsinškog odbora, mali je broj poslodavaca koji se pridržavaju slova zakona u ovom slučaju. Kao dio projekta započeta je i faza izbora najboljeg poslodavca za nagradu Porodični prijatelj. Nagrada je otišla u ruke bijeljinske kompanije Mojić. Praćenje znači legislative i u tom smislu određivanje šta je to diskriminacija, koje imamo vidove diskriminacije, elemente. Posle toga smo se bavili poslodavcima koji ne poštuju zakon. U ovom slučaju imamo jedan pozitivan primjer gdje privatni poslodavac potpuno poštuje zakon. Što se tiče preduzeća Mojić d.o.o. mi zaista poštujemo sve zakonske propise, pa tako i ovo što se tiče porodilja, tako da sve naše radnice koje desi se situacija da mora i ranije da ide na bolovanje, isto tako idu na trudničko bolovanje, posle koriste 12 mjeseci za porodiljsko odsustvo, tako da stvarno poštujemo to. Projekat zaštite trudnice i porodilja od diskriminacije trajeće do kraja ove godine, navode iz Helsinškog odbora.